Početak nastavne 2019-2020. u osnovnoj školi Milija Nikčević obilježile su brojne aktivnosti. Inicirani su novi i dovršeni prethodno započeti projekti. U okviru eko akcije učenici 4.1 odjeljenja sa učiteljicom Nadom Tadić, pripravnicom Anđelom Nikčević i roditeljima ukrasili su učionicu s aksijama raznovrsnog cvijeća kako bi uljepšali ambijent u kojem svakodnevno borave i rade. Uređena je i školska biblioteka, a u toku je evidentiranje naslova u elektronski registar, ističe direktorica te vaspitno-obrazovne ustanove Slavica Perošević. Kao i svakog raspusta i svim školama, radimo na uređenju interijera da dočekamo učenike u osvježenom i u nekom dijelu i u novom prostoru. Tako smo i ove godine prioritet dali našoj biblioteci koja je bila u neuslovnoj prostoriji odavno i nekim našim sredstvima, da tako kažem sopstvenim sredstvima, smo uspjeli da napravimo jedan lijep ambijent i za one koji rade u biblioteci, za nastavnike i učenike. Zapravo naših 15.000 knjiga koje se nalaze u biblioteci, moram da istaknem da su kolege onako volonterski sa puno entuzijazma i prenijele i opet vratile u biblioteku, da smo iskoristili neki stari parket koji smo prošle godine iz sale uspjeli da preuredimo tako da imamo nove podove i to je bilo neuslovno. Također su zaposleni, farbali police, vidit ćete taj ambijent. Mislim da je to sve dio naše svakodnevice i da je to lijepo kad se kolege okupe u tom nekom, u toj nekoj radnoj atmosferi na drugačiji način nego što je nastava u učionici ili priprema same nastave. Dakle, ovih dana nije smo sve završili, ali evidentira se i elektronski svaki naslov. Uglavnom je to oko 15.000 knjiga, ali ćemo imati tek precizno kad se sve elektronski evidentira i unese. U svakom slučaju to je i za nas i služit će već i počelo je da služi učenicima i zaposlenima, a sve drugo popravka inventara, nabavka nekih sitnih sredstava, nabavka nastavnih sredstava i tako redom. To je obavljeno već krajem ljetnjeg raspusta i sada nam eto služi. U nastavnoj 2019-2020. počeće implementacija projekta Škole za 21. vijek, ističe Perošević. Na osnovu memoranduma potpisanog od strane Zavoda za školstvo, Ministarstva prosvjete i Britanskog savjeta, predstoje aktivnosti u svim osnovnim školama u Crnoj Gori. Zapravo, u pitanju je, projekat je nazvan Škole za 21. vijek, a suština svega toga je da se podržava razvoj kritičkih vještina, rješavanje problema, dakle kritičko mišljenje i u svakom slučaju unapređenje digitalne pismenosti kod učenika i kreativnosti. Svemu tome je prethodila obuka za rukovodioce ustanova, dakle za direktore, što se tiče opština Nikšić, Šavnik, Plužine i Žabljak. Obuka je već obavljena 19. i 20. septembra. Suština obuke je prosto namjera, što je negdje i logično, da rukovodioci ustanova budu upoznati sa samim projektom, da ga naravno podrže i da se vrši monitoring u tom pravcu da bi se što više djece uključilo, što više nastavnika, jer sve ova, čitav projekat iziskuje ogromna sredstva zapravo, kako smo obaviješteni i od strane Ministarstva prosvjete i od Zavoda za školstvo, kao i od Britanskog savjeta, bit će dodijeljeno 4.000 mikrobit uređaja učenicima i školama, a oko 700 nastavnika će se obučiti za rad sa učenicima. To je zapravo način da
djeca, odnosno svi učenici. Mislim da je to uzrast od 10 do 14 godina prevashodno, naravno mogu svi da se uključe da bi se unaprijedila nastava same informatike sa tehnikom i svi ostali predmeti, dakle, projektovanje djeca koja će da se uče, da razmišljaju na kritički način, da rješavaju probleme, često bolje nego odrasli, uključujući svoju logiku, znanje, kreativnost. I suština je da se ti mikrobitovi, primjera radi, naša škola ih je dobila 50, poslije obuke nastavnika koriste. Kako? Tako što će se coding klubovi formirati u svim školama, odredit će se određene prostorije gdje bi učenici i nastavnici boravili, dogovarali se, planirali, razmjenjivali ideje, rješavali probleme i vidjet ćemo kako će to ići. Ja sam optimista jer mislim da učenici u tom uzrastu imaju puno ideja, podržani svojim nastavnicima i njihovom kreativnošću i energijom, da će biti to jedna lijepa priča koja će unositi inovacije u nastavu i služiti svima nama. U okviru obilježavanja 26. septembra Evropskog dana jezika, učenici škole Emilija Nikčević učestvovali su na online takmičenju u znanju engleskog jezika. U organizaciji Generalnog sekretarijata vlade Crne Gore bilo je organizovano online takmičenje u znanju stranih jezika i ja sam se takmičila u engleskom jeziku. Šta je test podrazumijevao? Test je podrazumijevao 15 pitanja na koja smo imali ponuđene odgovore i trebalo je da odredimo tačan odgovor. I sve ukupno trajalo je samo par minuta, pošto je sve bilo online i izuzetno lako, po mojom mišljenju. A koje oblasti? Da li je to bilo neko opšte znanje ili ono što učite u školi za engleskog jezika? Pa bilo je, da kažem, opšte znanje, zato što bilo je različitih konstrukcija, onda pravilne upotrebe glagolskih oblika i tome slično. I kakve rezultate ste postigli? Pa ja realno nisam prošla, ali bilo je jedno, pošto je prvi put na takmičenju, bilo je jedno interesantno i novo iskustvo. Takmičenje i nije bilo ovako previše teško, mada ključni faktor je bilo brzina. A ja sam bio malo nespreman, pa nisam tako dobro uradio. Da li si učestvovao još nekim sličnim takmičenjima? Nikad nisam učestvovao na online takmičenjima, mada sam učestvovao na drugim takmičenjima iz engleskog jezika. I kako su rezultati? Tu su rezultati bili već bolji. Sađenjem drveća mira u dvorištu škole, učenici ove vaspitno-obrazovne ustanove uzeli su učešća u globalnoj akciji Eno mreže za zaštitu životne sredine. 20. septembar, Međunarodni dan mira i Evropski dan jezika, obilježili smo u dvorištu naše škole tako što smo sadili drveće, pisali smo poruke mira na origami žralovima mira koje smo poslali našim vršnjacima u Americi, Švajcarskoj, Rusiji i Sjevernoj Makedoniji. Održali smo čas na temu Gradimo mir protiv klimatskih promjena, a upravo se sada pripremamo da posjetimo osnovnu školu Jagoš Kontić i povodom Evropskog dana jezika. Tamo ćemo otpjevati pjesmu na italijanskom jeziku, Skola rep, i pjesmu na ruskom jeziku Kalinka. Učenici su napravili i origami ždralove mira i na njihovim krilima ispisali poruke o miru i važnosti čuvanja životne sredine na jezicima koji se izučavaju u školi. Nek mir planetom vlada, bez svađe, osmijeh na lice sada. We can be the team and make the planet clean. Clean up after yourself, others will follow your example. Plant more trees, help the planet to breathe. This is the only planet we got to make sure to keep it safe and clean. A healthy environment, healthy and happy people. La nostra terra, la nostra casa è già ferita, può morire. Ragazzi, amici, fratelli, sorelle, cerchiamo la pace per farla guarire. Pulizia, amicizia, compressione, ecologia, pace.
La guerra è inutile e non mi piace, e viva la pace! È facile distruggere, ma difficile proteggere, è facile assalire, ma difficile capire. Die Natur ist unsere Mutter und die Mutter ist deine und einzige. Liebe die Natur und du wirst die Liebe zurückbekommen. Zerstöre nicht, sondern pflege die Natur und den Frieden. Pflege die Erde, als ob dein Leben von sie, es hängt wirklich ab. Jeder von uns ist ein Tropfen, wir sind ein Ozean zusammen. Мир, чувство, счастье, и никто ни за какие деньги не продавать его. Мне нужно выбрать розу, чтобы почувствовать ее запах. Для меня мир, когда солдат вместо оружия держит розу. Природа и мир – загадочная песня. Человек не забудь. Природа создала тебя, а не ти ее. Tokom ove nastavne godine u školi Milija Nikčević biće implementirani projekat Eko škola. Riječ je o međunarodnom programu koji realizuje Fondacija za obrazovanje u životnoj sredini u saradnji sa Zavodom za školstvo. Tema Eko škole je veoma opširna i zbog toga smo je podijelili u nekoliko cjelina. Prvih nekoliko mjeseci mi planiramo da podignemo svijest naših drugara i da ih naučimo sve ono što mi znamo. Kasnije, kada to postignemo, želimo da uključimo sve učenike u projekat koji vrši ova Eko škola. A naravno, prva tema bit će uređenje školskog dvorišta, zbog toga što mi učenici najviše boravimo u tom školskom dvorištu. I zbog toga želimo da napravimo, tako reći, mali park u kojem ćemo uživati i koji će biti zdrav i po nas, ali i naravno po okolinu. Također, osim ovog uređenja školskog dvorišta, mi imamo još mnogo ideja. Te ideje planiramo ostvariti za 2 godine, koliko i traje pilotiranje ovog projekta. I tako želimo steći zelenu zastavicu. Više o tim idejama reći će vam moje drugarice Anđela Bojović i Sara Rovčanin. Važne teme kojima želimo da se posvetimo su uređenje školskog dvorišta, očuvanje i uređenje unutrašnjosti škole, da naučimo druge zašto je sve ovo važno, važnost štednje energije, vode i tako dalje, čuvanje vode i vodene površine, očuvanje vrsta u našoj okolini, zemlje i šire. Što se tiče školskog dvorišta, svake godine mi učenici ove škole sade razne sadnice. Također, često organizujemo skupljanje smeća oko naše škole. Što se tiče očuvanja i uređenja unutrašnjosti škole, mi većinu vremena, znači veći dio dana provodimo unutrašnjosti škole i mi bismo želi da se naši nastavnici i mi osjećamo što udobnije i što prijatnije u školi i kao prvo nastavnici bolje da nama objasne te neke lekcije i mi to bolje da shvatimo i mi ćemo čuvati našu školsku imovinu i tako ćemo postići to što smo željeli. Naša škola se već odavno bavi reciklažom. Mi recikliramo stare papire, sveske, novine i tako dalje. Također, u našoj školi je bitno i da naučimo druge da poštuju ova pravila. Jer ako oni to ne bi znali od našeg plana i od naše budućnosti koju mi želimo da realizujemo, ništa se neće ostvariti. Također, drugi trebaju da su svjesni da trebaju da čuvaju školsku imovinu i također da ne zagađuju našu školsku sredinu, već da je urede i naprave što boljom. Glavni problem u našem svijetu jeste tako što nama polako nestaje pitke vode. Bitno je da ne bacamo smeće i da čuvamo našu prirodnu okolinu. Primjer oštećene vode, odnosno jeste rijeka Gračanica koja je veoma zagađena. I za kraj reći ćemo da mi pripadamo generaciji koja će da promijeni svijet na bolje. Profesor u školi Milija Nikčević Nikola Radojičić učestvovao je na evropskom takmičenju o poznavanju saobraćaja u svojstvu trenera nacionalne reprezentacije.
škola Milija Nikšić bila je učesnik državnog takmičenja koje u organizaciji Automoto Saveza, koje se održalo u junu u Podgorici, i na tom državnom takmičenju učenici naše škole zauzeli su drugo mjesto ekipno, pa sam ja kao mentor dobio poziv da budem u reprezentaciji Crne Gore na evropskom takmičenju o poznavanju saobraćaja, gdje sam bio drugi trener. Učenici su pobjednici bili iz Bijelog Polja ekipa i njihov mentor. Evropsko takmičenje je organizovano bilo za 22 države i naša država je uzela 14. mjesto, što je predstavljalo neki ozbiljan rezultat, da kažemo, s obzirom na to koje su države bile učesnici evropskog takmičenja. Za razliku od državnog, evropsko takmičenje je imalo i poligone spretnosti gdje su djeca se takmičila u tome da što spretnije ili što bolje prođe određene poligone, kako se snalaze u simuliranim situacijama gradske i javne vožnje itd. Osim toga, također imali su i testove poznavanja saobraćaja i kao neke specijalne aktivnosti bile su predviđene ukrašavanje kacige za bicikliste, također su imali simulaciju nekih savremenih tehnologija gdje su virtualna vožnja bicikla itd. Prosto neke onako inovacije koje se uvode i za samo evropsko takmičenje. Utiske sa državnog takmičenja o poznavanju saobraćaja sa nama su podijelili učesnici i osvajači srebrne medalje Martina Striković, Andrija Đikanović i Anđela Jovanović. Bilo mi je veliko zadovoljstvo za učestvovanje u ovom takmičenju. Drugari i ja, s obzirom da smo prvi put učestvovali, ostvarili smo veliki uspjeh. Osvojili smo drugo mjesto. U toku takmičenja upoznali smo se sa zanimljivim pravilima saobraćaja i sprijateljili se s drugarima iz drugih škola. Takmičenje je bilo baš imalo puno jake konkurencije. Najzabavnije je to i najzanimljivije je bilo taj lavirin što smo morali da pokazujemo na papiru kuda mi da prođemo s biciklom. Ja sam baš prijavila za to takmičenje zato što ja puno volim da vozim biciklu i znam skoro sva pravila. Ja bih ovim putem mnogo željela da se zahvalim našim učiteljima koji su za tako kratko vrijeme nas pripremili za to takmičenje, a ovim učenicima, to jest našim prijateljima što će učestvovati ove godine, želim još bolji uspjeh, a s obzirom da prvi put učestvujemo na ovom takmičenju, osvojili smo drugo mjesto i ja smatram da je to jedan veliki uspjeh i to je za mene bio baš jedan događaj koji ću pamtiti, jer prvi put i drugo mjesto, a za tako kratko vrijeme. Škola Milija Nikčević organizovala je 11. septembra biciklijadu i na taj način podržala međunarodnu kampanju Eno Climate Cycling Day. Inicijator akcije je udruženje Climate Circle iz Finske, koje okuplja mnoga preduzeća, ministarstva, privredu i predstavnike drugih sektora u cilju prikupljanja sredstava koja će pomoći u borbi protiv klimatskih promjena. Ja sam učestvovala na biciklijadi koja se prvi put u našoj školi održala ove godine. Ona se održala početkom škole. Zašto si se prijavio? Pa prijavio sam se jer mislim da bi svi ljudi trebali da više koriste bicikle nego auto, jer su auta najveći zagađivači, a i bilo bi mi zanimljivo jer volim da vozim bicikl. I kakav je bio poligon? Poligon je bio ne pretežak, ali isto je trebalo imati spretnost. Imali smo razne prepreke, kao što su da obilazimo oko čunjeva ili neke osmice, da se provlačimo između veoma uskih prepreka i tako. I ti si to sve uspješno odradio. Koje si mjesto osvojio? Osvojio sam drugo mjesto, imao sam jednu grešku. To ti je oduzelo one poene koji su ti bili bitni? Da. Školski orkestar, koji je oformljen prošle godine kao orkestar udaraljki iz Orfovog instrumentarija, predstavit će se novim programom baziranom na numerama prilagođenim posebnoj vrsti udaraljki, bumvekerima. U septembru u galerijskom prostoru škole Milija Nikčević likovnim kreacijama predstavila se učenica 9. razreda Anđelka Perović.
Njenu prvu samostalnu izložbu čini postavka 15 radova, 10 slika u tehnici ulje na platnu i 5 crteža nastalih u periodu 2016-2019. godina. Promocija jezičke raznolikosti i značaja učenja stranih jezika među osnovnoškolskom populacijom kao i umrežavanje vaspitno-obrazovnih ustanova na međuopštinskom nivou kroz interakciju, komunikaciju i zajedničke aktivnosti učenika i nastavnika vrijednosti su koje osnovna škola Jaguš Kontić promoviše i razvija manifestacijom Dani evropskih jezika. Inicijativa da se 26. septembar uvrsti u red važnijih datuma u školskom kalendaru i obilježi svečanim programom pokrenuta je prije 4 godine. U početku poziv za učešće prihvatilo je par škola iz Nikšića, a sada manifestacija ima međuopštinski karakter. Istakla je Maja Šućur, profesorica engleskog jezika. Počeli smo prije 4 godine u organizaciji na početku sa 3 škole. Zapravo mi smo bili domaćini i goste smo imali još iz 2 škole. Riješili smo da taj dan malo provedemo družeći se sa drugim školama i da djeca imaju priliku da tog dana jezik povežu i sa drugim drugarima i da se malo radi na tom povezivanju između škola ostalih u Nikšiću. Za razliku od prethodnih, ovogodišnja manifestacija povodom Dana evropskih jezika ponudila je osnovcima novi izazov – kviz znanja. Za kviz se prijavilo 6 škola. Kviz je podrazumijevao učenje o Ujedinjenom kraljevstvu, neke opšte informacije vezano iz kulture, sporta, nauke, književnosti i sl. A drugi dio programa jeste priredba koju su učenici iz ostalih škola također pripremali, a kao učesnike u programu imamo 8 škola, učenike iz 8 škola i oko 85 učesnika programa. Stari kontinent sa više od 200 jezika koji su u upotrebi predstavlja riznicu jezičkog diverziteta. U želji da to neprocjenjivo bogatstvo zaštiti, promoviše i očuva, Savjet Evrope je 2001. godine 26. septembar proglasio Danom evropskih jezika. Kako bi učenicima predstavili rad i nadležnosti službe zaštite i spašavanja, ali ih i upoznali kako da reaguju u slučaju vanrednih situacija, u osnovnoj školi Olga Golović organizovana je pokazna vježba evakuacije i spašavanja. Po riječima Gorana Tripkovića, komandira odjeljenja, vježba se pokazala uspješnom, a učenici i nastavnici reagovali su u skladu sa pravilima. U ovom primjeru je pokazano da je prilikom uzbune koja je data u ovoj školi, djeca su izašla kako treba, postavili su se na područje na koje treba da stoje u slučaju vanredne situacije. Mi smo u tom trenutku počeli da radimo gašenje požara, pošto je scenario bio gašenje požara. U tom trenutku nam je javljeno da je jedno dijete zagubljeno u školi, pristupilo se pretraži terena. Dijete je nađeno, vidjeli ste sami, ono izvučeno napolje, živo i zdravo, tako da ova vježba je pokazana kao uspješna. Nadamo se da će ovo biti prva od mnogih vježbi koja će ne samo ova škola raditi, nego sve ostale vaspitne ustanove u našem gradu, jer je obaveza neki evropski standard glasi 2 vježbe toku školske godine. Vježbe za učenike i nastavnike bilo od velikog značaja kako bi teorijsko znanje koje joj je inače prethodilo kroz niz radionica i primijenili u praksi. Mi što ih učimo u osnovnoj školi da se snalaze u realnim situacijama, dakle da to praktično znanje znaju da primijene. Znamo da u ustanovi kao što je osnovna škola istovremeno boravi veliki broj djece i zaista panika može da bude najopasniji ometajući faktor i da jedno svjesno ponašanje, znatno kada je panika u pitanju, svjesno ponašanje
negdje da se dovede u pitanje i zato ako su obučeni učenici i nastavnici, ako je detaljno isplaniran taj program evakuacije i spašavanja, mislim da smo spremni za bilo koju situaciju. Ova vježba nam je vrlo značajna iz razloga što moramo da budemo spremni na razne situacije i pokazali su nam kako da se snađemo ako nam se dogodi nešto. Mislim da je ovo nešto što je dobro došlo, jer kada žurimo, kad se nešto desi, mi ni ne znamo šta radimo, totalno smo izgubljeni i u tome možemo i da imamo neku povredu i da dobijemo neke posljedice, tako da treba da znamo da budemo smireni kako da na najbolji način izađemo iz svega ovoga. Vježba evakuacije i spašavanja dio je projekta Otporne zajednice koji realizuje Force Montenegro u saradnji sa službom zaštite i spašavanja opštine Nikšić. Ovo je prva vježba koja je organizovana ovog tipa za škole u Nikšiću i nama je negdje cilj da nastavimo sa tim, jer prosto dugo godina radimo na ovom polju sa institucijama koje se bave zaštitom i spašavanjem kroz različite projekte i prosto smo vidjeli da je ovaj segment negdje i same edukacije stanovništva, posebno učenika, onako zapostavljen, da prosto ne znaju mnogo o tim vanrednim situacijama i što je najvažnije kako se ponašati kada se desi takva situacija, tako da je negdje nama u fokusu da zaista kroz buduće projekte nastavimo da upravo organizujemo i radimo ove vježbe. Projekat Otporne zajednice finansira Ministarstvo unutrašnjih poslova kroz konkurs za raspodjelu sredstava Fonda za zaštitu i spašavanje za 2018. godinu. U cilju informisanja djece o radu i značaju spasilačkih službi, u toku su i posjete učenika osnovnih škola, službi zaštite i planinarsko-smučarskom društvu Javorak, kako bi se upoznali sa aktivnostima spasilaca kao i opremom.